Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Indeks, indeks, turs. 331-534. Garantovano najpovoljnije. Vrhunski dizajn. Moderna tehnologija. Snažne performanse. Napravljen za ekstremne terene. Rađen da bude šampion. Vreme je za pobedu. Salkano. Izbor šampiona. Poštovani gledalci, evo nas ponovo u sportskoj hali Jezero. Očekujemo početak drugog poluvremena utakmice 16. kola prve futsal lige između Kragujevačkog Ekonomca i Novosadskog Tango Limana. 2:0 vođstvo Kragujevčana, posle 20 minuta igre golove su postigli Kocić u drugom i Vidan Bojović u 8. minutu. U nastavku prvi napad imali su igrači u belim dresovima. Ekonomac s početka drugog dela upostavi Aksentijević na gol, četvorka u igri, baš kao i na početku meča. Kocić, Da Costa, De Souza i Rajčević. Što se tiče Tango Limana, na golu je Vorgić, četvorka u igri, Stanović upravo sa loptom. Potom tu su još Perović, Lukčić i Pokrajac. Videli ste udarac Lukčića i još jednu dobru intervenciju izuzetno sigurnog Miodraga Aksentijevića. Lopta u posjedu igrača iz Novog Sada. Stanojević šalje napred prema Lukčiću. Kocić. De Souza. Rajčević. Kocić. Da Costa. Rajčević. Kocić. De Souza. Kocić. Da Costa, Kocić. Pogodila je lopta po krajca. Aut za ekipu Ekonomca već je izveden. Pogrešuje Kocić u ovom pasu. Perović, po krajac, pa Stanojević. Lukšić. Po krajac. Sa intervencija Kocića ispred Perovića, aut za goste. Stanojević, Perović, nije uspeo igrač Tango Limana da na najbolji način iskontroliše ovu loptu i već pratimo novu akciju Ekonomca. De Souza, Da Costa. Neprecizno ka Kociću. Aut za Novosađane. 18 minuta i 5 sekundi do kraja utakmice. 2:0 vođstvo Kragujevčana. Lukčić. Zaustavio ga je Da Costa. Pokrajac. Stanojević. Pominuje sa Perovićem, sada Lukčić po levoj strani, trk pored Da Koste, evo prilike i nevrovatno šta je sada promašio kapiten gosti u prvoj izglednoj šansi za ekipu Tango Limana. Ostaje 2:0 vođstvo Ekonomca. Da Costa, De Souza, Rajčević, De Souza, Da Costa. De Souza, pobegla mu je lopta. Aut za gostujući tim. Umesto Lukčića u igri je Lazić. Stanojević. Šalje dugu loptu napred prema Laziću, nije uspeo da je primi. De Souza. Dobro se postavio Miloš Pokrajac. Aut za Ekonomac.
Rajčević. Da Kosta. Rajčević. Kocić. De Souza, Kocić. Da Kosta. Pokušao je Kocić iz daljine. Nije bio precizan kao na početku utakmice. Evo nove prilike za ekonomac. Još jednom Kocić. I lopta za Gomana Vorgića. S obzirom da je, da tako kažem, da Kosta uslovno rečeno zaštitio domaću, gostuću mrežu. Tako da u 24. minutu ili na 16 minuta i 45 sekundi do kraja ostaje 2:0. Prijović. Nije se razumeo sa Petrikom. Lopta za Aksentijevića. Kocić. Janjić. Kocić. Da Kosta. Tražuje poziciju za udarac Brazilac. Biće to korner sa leve strane za domaći tim. Vratio se u igru Vidan Bojović, strelac drugog gola na ovom susretu. Inače šestog ovo sezonskog kada je on u pitanju. Kocić. Janjić. Bojović. Janjić. Kocić. Bojović ipak ne dolazi lopta do njega. Nova promena. Kocić je na klupi, umesto njega Vesić. Evo Janjića sada, može biti opasno. Janjić. Intervencija Vorgića. ...15 minuta i 53 sekunde do kraja mekša. Očekujemo izvođenje autokorist ekonomca od lopte Vidan Bojović. Janjić. Ne, Janjić baš najbolje prihvatio loptu. Koja na kraju je u posetu Aksentijevića. Rakić. Janjić. Odbranio i ovo Vorgić. Na malo čudan način, da kažem tako. I sada krajnje neprecizan pas Perovića ka Laziću, koji se nalazi u dobroj prilici na levoj strani. Ovako samo nov napad za ekonomac. Rakić. Vesić. Rakić. Vesić. Bojović. Rakić. Janjić. Vesić. Kruži ta lopta oko gola gostiju. Vesić. Nije se najbolje razumeo sa Rakićem. Aut za goste. Prijović. Petrika. Perović. Zaustavili su ga Rakić i Bojović. Prijović. Grujić. Odnosno bi to Lazić. Izvinjavam se, udarac iz daljine, daleko pored gola. Sada već gledamo napad ekonomca. Vesić. Janjić. Prazan prostor po sredini ka Bojoviću. Intervencija Lazića, rekao bih, u poslednjem trenutku. Samo su za trenutak se odbranili igrači iz Novog Sada. E sada već mogu malo više da odahnu posle ove greške Rakića. 14 minuta 28 sekundi do kraja utakmice.
2:0, vojstvo ekonomca, rezultat koji je postavljen još u toku prvog poluvremena. Gol ima Mladena Kocića i Vidana Bojovića. Preko i previsoko ovo bilo i za Aksentijevića i za Petriku. Bojović. Vesić. Bojović, Vesić. Odlična akcija. Nije uspeo. Rakić da ovu loptu skrene u nebranjenu mrežu. Ostaje 2:0. Vratio se u postavu Tango Limana, Strahinja Lučić. Duga lopta upravo prema Lukšiću. Nije uspio da je sačuva između dvojice. Janjić, Bojović. Pravo u golmana gostiju. I bacio se loptu iz svog prostora 6 metara. Gostujući fudbaleri, potom čini mi se malo brzoplet udarac Rakića. Bez promene rezultata. Prijović. Lukšić. Prvi prekršaj u nastavku Mekša. Upisan igračima ekonomca. Perović. Pokrazi trenutak, ponovo Perović. Prema Lukšiću, bori se sa Vesićem i izgubio loptu. Evo kolosalne prilike, Janjić. Neprecizno. Ostaje i dalje 2:0. Lopta za igrače Tango Limana, koji je naknadno dosuđen. Prekršaj, dakle, po jedan na obe strane u dosadašnjem toku drugog poluvremena. Bojović, Vesić, Bojović. Malo isuviše u stranu otišao. Aut za ekonomac. Lopta već kod Rakića. Vesić. Rakić. Vesić. 3:0. Vladan Vesić, već sam rekao, igrač koji na ovoj utakmici, da tako kažem, slavi 21. rođendan. Evo najboljeg poklona. 10. gol Vladana Vesića u ovoj sezoni. Minut mekša. Stanojević. Još jedan prekršaj. Koji je suđen kragujevačkim fudbalerima? Stanojević. Lukšić. Zaustavi tu akciju De Souza, sad Aksentijević. De Souza. Kocić. Novaković. Odlična lopta za Kocića, dobra akcija. Mladen Kocić, efektno, 4:0. Sigurno najlepša akcija u dosadašnjem toku susreta. Drugi gol Mladena Kocića, odnosno 20. u prvenstvu. I sada je on prvi strelac ekipe. Brazilac Daniel De Souza postigao je 19 golova, a po 10 Rajić, Rajčević i od ovog susreta Vesić. Lukšić. Prošao je Lukšić između Novakovića i Kocića, nije mogao i protiv De Souze. Iskazuje kvalitet igre u odbrani Brazilac. 11 minuta i 45 sekundi do kraja mekša. Stanojević. Greška u dodavanju. Pritisnuti još na svojoj polovini igrači Tango Limana nisu uspjeli da organizuju zbiljeni napad. Sada greška u prijemu Bukšića. Aut za ekonomac. Rajić. De Souza. Rajić. De Souza.
Kocić. Rajić. Kocić. Preko za De Souzu. Odlazi lopta van terena. Vratit će u igru golman Srđan Vorgić. Bukčić. Vratio se Novaković. Ipak je i ovo prekršaj. Jedanaest minuta i 12 sekundi do kraja meča. Perović. Hvata živu loptu, Aksentijević. Kocić. Neoprezan je bio Novaković. Stanojević. Mitrović. Perović. Izgubio loptu, oduzeo je Kocić, potom De Souza. Zaustavio ga je Vorgić. Po ovoj strani pokušao je da iznese loptu Perović. Iznudio aut za svoj tim. Stanojević. Prejako za Bukčića. A potom iz Rajića. Sredina drugog dela utakmice, 4:0. U drugom poluvremenu videli smo dva gola Vesića i Kocića. I sigurno da je rezultat već sada mogao da bude znatno ubedljiviji. Da su igrači Ekonomca bili malo prisebniji u samim završnicama. Novi prekid, Novaković je nepropisno zaustavio napad gostiju, tek sada drugi prekršaj koji se upisuje u prethodnim navratima kad sam gore prekršaj, radilo se o, da tako kažem, indirektnim udarcima. Perović, nije loptu prihvatio Mitrović, Kocić, Rajić nije mogao da zaustavi loptu. 10 minuta i 7 sekundi do kraja utakmice. Lazić. Samo do De Souze. Rajić. De Souza. Kocić ka Novakoviću, iznuđeno rekao bih. Perović. Nema ni govora o prekršaju ovde. Prilikom ovog poslednjeg duela Perovića i Kocića. Dobra procena sudije Saše Kolenčevića. De Souza. Nešto malo jača lopta, ali dobra zamisao De Souze. Stanojević. Evo sad Rajića, prilika koju nije propustio De Souza, 5:0. 31. minut, time out, gostujući tim. Centar Aurora. Kardio vežbe, zatečenje tela, solarium Megasan.
Danovo Crnoje. Daničićeva 17. Fitness centar Aurora, iznad Podrešta. Aurora. Posle petog gola i minuta odmora, gostujućeg tima nastavit će se sa igrom. 9 minuta i 24 sekunde do kraja ovog susreta, u kome je već pitanje pobednika rešeno, 5-0, ne toliko po rezultatu koliko po igri koji prikazuju dva tima. Apsolutna nadmoćnost šampiona u svakom pogledu. I zapravo pravo pitanje je samo sa koliko razlikom će biti završen ovaj meč. Rajčević ispred Bojovića, Stanojević, Da Kosta, Bojović, oduzmemo loptu po krajac, Prijović iza leđa po krajica, nije mogao da prihvati loptu ovaj igrač. Pratimo novu akciju ekonomca, Da Kosta, Bojović prolazi pored pokrajica ovoga puta. Evo prilike, Bojović, fantastičan potez kapitena ekonomca. 6-0. Zaista izuzetno atraktivan potez Bojovića, njegov drugi pogodak na ovom meču u 32. minutu utakmice. 6 golova prednosti za ekonomac. Stanojević, Prijović, uhvati loptu Vorgić, kome dati, to je pravo pitanje, kako rešiti taj problem, možda na ovakav način. Aksentijević, Da Kosta, Bojović, Okšek Ivović, Sakšek loptu Rajčević, sada Da Kosta, iz daljine, neprecizno. 6-0, dakle po dva gola Mladena Kocića i Videna Bojovića, a po jednom su strelce upisali De Souza i Vesić. Da ispratimo ovu akciju Tango Limana, pokušao je Stanojević, ali ništa od svega toga, bez opasnosti po Aksentijevića. Dakle, još jedna, pred svega, sigurna igra kragujevačkog sastava. Nijednog jedinog trenutka nije dozvolio ni bilo kakvu pomislu na eventualno iznenađenje. Razlika u kvalitetu dva tima evidentna. Pa čak i da se u sastavu Novosađana u ovom susretu pojavio bivši igrač ekonomca i bivši reprezentativac Milan Rakić, ne verujem da bi stvari u mnogome bile promenjene. Rajčević pokušao je efektno, podržan povicima iz gledališta, da završi ovu akciju, nije uspio u tome. Ovakav rezultat sigurno da omogućava atraktivne poteze kojih je publika, bez obzira na sve što je videla do sada, i te kako željna. Kakav nesporazum u organizaciji napada ekipe Tango Limana. Istekao je Vorgić, lobovao je Janjić, ali tom prilikom prebacio gostujući gol. 6 minuta 50 sekundi do kraja meča. Lopću ću igru vratiti Vorgić, sada već Petrika. Lukšić. Petrika. Nije mogao da proturi tu loptu pored Da Koste. Rajčević zaustavljen između dvojice igrača, ali ponovo imaju igrače Glomca 3-1. 7-0. Slobodan Rajčević. Raspucali su se, da tako kažem, kragujevački fudbaleri u drugom poluvremenu. Rajčević u 34. minutu donosi novo povećanje vodstva. 11. pogodak Slobodana Rajčevića u ovom šampionatu. Ukupno, ovo je bio 108. gol u sezoni
kragujevačkog tima, a treba podsjetiti da su fudbaleri Ekonomca u prvom meču ovogodišnjeg kupa, u meču osmine finala, postigli 8 golova u Bečeju. Dakle, jedna impozantna serija, gogeterska serija za ovakvu pohvalu. I jasno da je time Ekonomac ističe najozbiljniju kandidaturu za osvajanje duple krune ove sezone. To je ujedno i neki od ciljeva kragujevačkog tima. Za sada sve ide u željenom pravcu. Da Kosta. Oduzeo loptu Prijović. Petrika. Lukčić. Prijović. Mora u igru se uključi golman Vorgić. Prejako za Lukčića. Aksentijević. Janjić. Da Kosta. Janjić. Da Kosta. Janjić. Nije uspio da primi loptu. Prijović. Olako dosuđen prekršaj. I sada žuti karton pokazan Janjiću. U nebaš prijatnom sećanju sudija Kolenčević ostao je igračima Ekonomca. Pre svega imam tu u vidu njegovo deljenje pravde u meču u derbiju prvog dela sezone sa ekipom Gorana Trmeca u Beogradskim Šumicama. Istok Šovek Sentijević. Još jednom, ite kako sigurno, van svog prostora 6 metara. Prijović. Perović. Petrika. Prijović. Zaustavio tu akciju na trenutak. Rakić. Sada Lukčić. Lukčić za Perovića. Intervencija u odbrani Ekonomca. Lukčić. I četvrti prekršaj igrača Ekonomca. Kod lopte Petrika, levo njega Milenko Perović. Odlazi Bukčić. Desno od lopte. Petrika, spoljnim delom stopala. Potom Bukčić i samo korner za igrače Tangolimana. Traljav udarac Perovića. Lopta za golmana Aksentijevića. Vesić. Novaković. Vesić pa Aksentijević. Korner za Tango Liman. Još jedan pokušaj Perovića, bez bilo kakve opasnosti po kragujevački gol. Rakić. Rakić je do sada na svakoj utakmici na kojoj je dobio poverenje postigao gol. Ima još 3 minuta i 45 sekundi vremena da uradi nešto, tako nešto i na ovom susretu. Evo, pokušaja, ali nepreciznog. Petrika. Perović. Iako ga niko nije ometao, sa loptom je gotovo izašao van terena. Vesić. Bojović. Potom pokušaj Vesića. Nema problema rezultata. 3 minute i 21 sekunde do kraja utakmice. 7:0 vođstvo
ekonomca, ostao je da leži na parketu golman Srđan Vorgić. Moraće da mu se ukaže pomoć, uključenje će to fizioterapeut krivojačkog tima Dragan Janković. Nevrlo da se radi nekoj težoj povredi, vjerojatno neko nehotično udaranje prilikom nekog od poslednjih duela. Prebrisi se pritom i parket kako ne bi bilo opasnosti od klizanja igrača. Nastavljena igra, Stanojević, opet je došlo do Rakića, Bojović, Rakić, Bojović, dupli pas, pokušaj sa bočne pozicije, vidna Bojovića, nije donao promenu rezultata, 2.58 do kraja, 7:0, vođstvo ekonomca, Perović. Nije imao rešenja, mora je loptu da izbaci. Van granica terena, Vesić. Prolazi Vesić pored pokrajica, iznudio je treći prekršaj gostujućih fudbalera. Vesić kod lopte. Pogodila je ona Bukčića, Rakić, Bojović, Novaković, prilika za prvenac u dresu ekonomca. U poslednjem trenutku na samoj gol liniji intervenisao je Miloš Pokrajac. Korner sa desne strane, 2.5 minuta do kraja meča. Rakić, odbrana Vorgića. Aut za suprotne, odnosno koren za suprotne leve strane. Rakić, Novaković, za Vesića, fantastično. Vladan Vesić, drugi pogodak. 8:0. Nagradila je publika aplauzima ovu akciju i pogodak koji je postignut posle vole udarca Vladana Vesića. Odlično je podigao ovu loptu Marko Novaković, koji pokazuje zaista dobar potencijal po dolasku ove zime iz redova letećeg Holanđanina iz Vrbasa. Nešto više od 2 minuta do kraja utakmice u kojoj je odavno rezultatski gledano sve rešeno. Ekonomac će upisati i 45. ovo sezonski bod, ostati na prvom mestu na tabeli i u narednom kolu takođe ne bi trebalo da ima većih problema u duelu sa još uvek trećeplasiranom ekipom Smedreva, koja je za razliku od prvog dela prvenstva silno oslabljena, što se na kraju krajeva vidi po rezultatima. Već ste čuli na početku ovog snimka, pre gostovanja u Smederevu, Krgojekčanić je na parketu ove iste hale Jezero u meču četvrt finala kupa dočekati ekipu Kopernikusa, koju su u prošlom kolu kao gosti savladali sa 11:2. Dakle, Krgojekčani, rekao bih, imaju i otvoren put ka polufinalu kupa. Teško je verovati da bi Nišli u tom susretu mogle da se ozbiljnije suprotstave zahutalom i razigranom šampionu iz Kragujevca. Rakić u duelu sa Lukšićem. Dosta borbe, uspeje da je sačuva loptu, pa Novaković. Iako visok preko 1,90 m, sasvim dobar u nogama. Za tu visinu odlična tehnika, može se reći. Vesić. Izblokirao ga je Lazić. Aksentijević. Rakić. Pokušaj tek poslednji minut meča.
Novaković, Bojović za Rakića. Osetili su to igrači u plavim dresovima, ali nisu potom uspeli da organizuju akciju svog tima. Vesić, Novaković, izblokirao ga je Stanojević. Lukčić, Stanojević. Aut za Ekonomac. 38 sekundi pre kraja utakmice. Vesić. Odlična lopta za Novakovića. Ali uspe Vorgić da sačuva svoju mrežu. Evo jedna opasna akcija. Gostiju. Aksentivić. I gol! Potez utakmice. Drugi prvenstveni pogodak Miodraga Aksentijevića. Konačno je uspeo da iz jedne ovakve situacije pogodi protivničku mrežu u nekoliko navrata. Zaustavili su te lopte prečke i stative, ali ovoga puta Vorgiću nije bilo spasa. 9:0. Tačka na i u fantastičnom stilu Miodraga Aksentijević. To će biti i konačan rezultat ovog susreta. Dakle, 9:0 u 40. minutu. Bio je to i 110. pogodak u sezoni Kragujevčana. Poštovani gledalci, time i završavamo ovaj snimak. Ekonomac, Tango Liman, 9:0. Hvala što ste bili sa nama. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno! Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade, telefon 3538555. Jelena Style, 10 godina sa vama. Frizerski salon za muškarce i žene. Sve vrste frizerskih usluga. Tretmani ispravljanja, nadogradnja kose, 3D sistem za rešavanje problema kose i šminka. Milovana Gušića 46. Jelena Style. Jelena Style.